Pravo upisa imaju djeca koja nisu obuhvaćena ni jednim vidom organizovanog predškolskog vaspitanja i obrazovanja i koja prema zakonu sljedeće godine polaze u prvi razred. Dječji vrtić Čika Jova Zmaj u saradnji sa Ministarstvom prosvjete i kulture Republike Srpske organizuje program pripreme djece u godini pred polazak u školu koji će biti realizovan od 2. marta do 29. maja 2020. godine svakog radnog dana u trajanju od 3 sata u objektima vrtića Čika Jova Zmaj u Bijeljini i Dvorovima. Djeca će 3 mjeseca svakoga radnoga dana po 3 sata boraviti u našim vrtićima, gdje će se sa njima organizovano raditi na sticanju znanja, iskustva i navika da bi dočekali polazak u prvi razred osnovne škole spremno. Također želim da napomenem da je program namijenjen za djecu koje do sada nisu bilo obuhvaćeni nijednim vidom organizovanog programa predškolskog vaspitanja i obrazovanja. Što se tiče prijava, mi smo otvorili konkurs i konkurs kreće sada od ponedjeljka, znači od 7. oktobra i trajat će sve do 25. oktobra. I ja pozivam roditelje da sa izvodom iz matične knjige rođeni dođu kod sekretara vrtića i prijave svoje dijete. Iz ovog bijeljinskog vrtića naglašavaju da je ove godine prijava organizovana nešto ranije u odnosu na prethodne iz razloga što je Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske izdalo pravilnik organizaciji i pripreme. Treba napomenuti da smo prošle godine prvi put organizovali program pripreme bio potpuno besplatan za roditelje i ja se nadam da će takva praksa biti u narednom periodu. Sredstva za vaspitače bi trebalo da obezbedi Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske, dok tekuće troškove obezbeđuje osnivač. Koliko djece će primiti vaš vrtić? Prošle godine i protekle godine negdje prosjek djece koje je bilo obuhvaćeno programom pripremnog godine pred polazak u školu je bio oko 250. Ja se iskreno nadam da će tako biti, da će tako biti i ove godine, i to jeste iduće godine, kalendarske, ove radne, i nadam se da će što više djece biti obuhvaćeno programom pripreme iz razloga što se iskustva pokazuju da program pripreme za djecu koja do sada nisu boravila u predškolskim ustanovama mnogo znači, djeca mnogo bolje podnose polazak u prvi razred osnovne škole. Ono što je i u bijeljinskom vrtiću Čika Jova Zmaj aktuelno ovih dana je obilježavanje ovogodišnje manifestacije Dječja nedjelja koja traje od 7. do 13. oktobra, a pod sloganom Moja sedmica, moja godina. I u ovom vrtiću pripremili su niz aktivnosti koje su ispunjene kreativnošću i bogatom dječjom maštom.